Grad Pirot i Ministarstvo zdravlja zajedno su učestvovali u realizaciji projekta. Radi se o projektu edukacija o higijeni ruku, odnosno o značaju o higijeni ruku kod dece romske populacije u okviru preventivnih mera kod COVID-19 epidemije. Da kažem da su realizaciju projekta pomogli Dom zdravlja Pirot, takođe mobilni tim za inkluziju romske populacije pri gradskoj upravi Pirot i takođe udruženje građana Ternik. Ovom prilikom im se zahvaljujem. Evo sad čujem od Ministarstva zdravlja da smo mi pilot grad koji je prvi učestvovao u realizaciji ovog projekta. Ciljna grupa su bile romske porodice sa manjom decom. I ne mora da govorimo o značaju rane edukacije te najmlađe populacione grupe koje od malih nogu usvaje neke zdrave navike, a pogotovo u ovoj aktualnoj situaciji u vezi koronavirusa. Projekat je realizovan tokom avgusta i septembra meseca. Veliki je odziv bio, organizovane su mnogobrojne online radionice i terenske posete kod romske populacije, odnosno kod romskih porodica sa manjom decom. Na kraju, evo sad smo u finišu realizacije ovog projekta i bit će podeljeno oko 200 higijenskih paketa romskim porodicama na teritoriji grada sa osnovnim higijenskim potrepštinama.